Rukometašice Lehela savladale su ekipu Mladosti Srpske Crnje rezultatom 27-23. Rukometašice Lehela posle bolje i angažovanije igre dobile su komšijski derbi i tako se učvrstile u sredini tabele. Ton igri domaćeg tima koja je igrala agresivnu odbranu davale su na golu Sigurna Krstić, a u napadu sjajno je pogađala ali i asistirala Čović, a nju su u stopu pratile Tamara Savković i Monika Išpanović. Gošće su se zahvaljujući tandemu Tomić-Popović držale samo u prvom delu, čak i vodile se 11-9, ali u nastavku domaći tim igra mnogo bolje, prelazi u vodstvo koje je zadržao do kraja i slavio zasluženu pobjedu rezultatom 27-23. Očekivali smo da će biti jedna neizvesna utakmica, publika koja nas je ovde stvarno iz utakmice u utakmice u bodri i pomaže nam da izađemo iz neke rezultatske krize koja nas je zadesila u početku ovog prolećnog dela prvenstva, mogla je da vidi stvarno jedan raskoš mladih igračica na obe strane. Mi smo u toj igri uspeli da prelomimo taj rezultat i tokom cele utakmice kontrolisali, znači držali smo 3, 4, 5 i 6 razlike, tako da mislim da smo imali šta da prikažemo i zadovoljan sam igrom koju su devojke prikazali. U gostujućem timu Tomić je postigla 7, a Popović 4 gola. Kod domaćina Monika Išpanović je postigla 5 golova, Pabdi 3, Melita Išpanović 1, Čović je postigla 8 golova koliko i Tamara Savković, dok su Pocik i Jovica postigle po 1 gol. Od osuđenih 5 sedmeraca Lehele u golove pretvorio 4, dok je ekipa Mladosti od 4 dosuđena sedmerca iskoristila 2. Ekipa Lehele imala je 6, a ekipa Mladosti 2 minuta isključenja.